umrli pop i vozač autobusa, te se potrefi da u isto vrijeme dođoše ispred Svetog Petra. Krene pop prvi, a Sveti Petar ga zaustavi pa kaže: ti što si vozio autobuse, hajde slobodno prvi, prolazi u raj, a ti pope ćeš poslije. Naljuti se pop pa upita Svetog Petra zašto onda ide prije mene, pa ja sam svećenik. A Sveti Petar mu odgovara: zato pope što ti gdje god da propovjedaš, svi spavaju i gnjavaju, a on kada vozi, svi se mole Bogu.